Pojedini delovi grada jutro su osvanuli bez grejanja jer je u toku noći došlo do kvarova na glavnom magistralnom toplovodu. Kako kažu iz Niške toplane, ekipe su tokom noći radile na saniranju havarije na dva mesta. Radimo to u toku noći kako bi svi korisnici u toku dana imali isporuku toplotne energije. Međutim, obzirom da su radovi bili jako veliki i komplikovani, jedna je bila na uglu ulice Vojvode Mišića i Cara Dušana i druga intervencija u ulici Dragiše Cvetkovića. Obzirom da su radovi bili, kao što sam rekao, veoma obimni, radovi su završeni jutros do 5 sati, međutim, obzirom da je to velika količina vode koja treba ponovo da se upumpa u sistem, grejanje startovalo tek jutros oko 9. Zbog kvarova morao je da se isprazni ceo magistralni toplovod dok se ne saniraju havarije, kaže Pejčić. On dodaje da nakon normalizacije isporuke toplotne energije oko 9 sati više nije bilo problema. Toplana ima dovoljno energenata i nema problema sa nabavkom gasa, ističe Pejčić. Naravno, mi 95% energije proizvodimo preko gasnih toplotnih izvora, a redovna isporuka gasa preko naših dobavljača Jugorosgasa se vrši, tako da nemamo nikakvih problema. Imamo rezerve mazuta za slučaj da dođe do prekida u isporuci gasa, što za sad nema nikakvih najava. One velike najave sa početka grejne sezone su, eto, kao što vidite, bile pogrešne. Pod zemljom na teritoriji Niša je 140 km toplovodnih cevi. To je živi sistem i uvek je moguća neka havarija, objašnjava Pejčić.